Užička skupština odlučila je da grad povuče kreditnu liniju od 150 miliona dinara. Sredstva od kredita biće upotrebljena za finansiranje gradskih kapitalnih investicija i to u rekonstrukciju javne rasvete, izradu projektno-tehničke dokumentacije za zdravstveni centar, u izgradnju montažne garaže i u nove ulice i vodovode. Opštinsko veće Čajetine utvrdilo je predlog izmene odluke organizacije opštinske uprave. Ova odluka podrazumeva izmenu u nazivu i organizaciji postojećih odeljenja. Počeli su radovi na uređenju Proleterske ulice u Starom Priboju između ulice 12. januara i regionalnog puta Uvac Bistrica, kojima će biti formirana dvosmerna ulica, a za širinu kolovoza pomeren taksi štand. Vrednost investicije oko 5 miliona dinara, sredstva su obezbeđene iz budžeta opštine, a rok za završetak je 30 dana. Pored kapitalnog projekta rekonstrukcije Trga Dušana Jerkovića i glavne ulice u Bajinoj Bašti, ove godine u potpunosti će biti rekonstruisano još nekoliko ulica. Ulica Rajka Tadića, urađena je projektna dokumentacija, konkurisali smo kod Ministarstva privrede i očekujem da će to biti pozitivno rešeno, da je ta konkursna dokumentacija i u potpunosti ispravna. To je vrednost negde oko 68 miliona. U Užicu je danas potpisan koalicioni sporazum o nastupu na lokalnim izborima liste Aleksandar Vučić za našu decu. Koalicioni sporazum su potpisali Srpska napredna stranka, Socijaldemokratska partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera, Pokret snaga Srbije, BK, Srpska narodna partija i Pokret obnove Kraljevine Srbije. Za sada nije poznato ko je kandidat za gradonačelnika. Pozivam sve građane da 26. aprila izađu na izbore, da daju svoj glas za Srpsku naprednu stranku, jer jedino glas za politiku predsednika Aleksandra Vučića jeste glas za modernu Srbiju, za državu, velikih mogućnosti za naše mlade. Fudbaleri gradskog fudbalskog kluba Slobode trijumfovali su i u poslednjoj petoj utakmici na pripremama na Dojranu protiv ekipe Belasice rezultatom 1-0. Zadovoljan sam kako su momci trenirali i radili i evo odigrali smo petu utakmicu i ostvarili i petu pobedu. Na magistralnom putu Užice-Čačak od uključenja na magistralu iz pravca Požege došlo je oko 12 časova do saobraćajne nezgode u kojoj se kamion sa cisternom prevrnuo na putničko vozilo. Vozač kamiona nije povređen, a vozača automobila je u svesnom stanju odvezla hitna pomoć.